لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز فهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم نبي لأمي أجمعين فاعلم أنه لا إله
محمد رسول الله بداعي الانفاق. قد بيدوش Thank you.
Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i tim povodom smo se i mi danas okupile kao žene i majke da damo doprinos manifestaciji koju organizuje Meclis islamske zajednice Tuzla već dugi niz godina. Meni je pripala čast da budem danas sa vama, da zajednički obilježimo manifestaciju i trenutak u čast našeg pejgambera Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Temu današnjeg obraćanja sam pripremila, poslanik je dar obilni. U ovom mjesecu, mjesecu Rebiul Evvelu, Allah nam je poslao poslanika, našeg miljenika i šalje nam poklanja. Poklanja nam dar čija je vrijednost neprocjenjiva. Prihvatajući taj dar, čovjek je u prilici da ispuni sve svoje dunjalučke i ahiretske želje. Dragi sestre i majke, želja je mnogo, sve mi, bez izuzetka, želimo mira život. Zato trebamo da prihvatimo ovaj dar koji nam je poslao. Kao sela, mir i spas i osnova vjere naše. Pretobom odgovori za njih, amin. Bože, daj da ih se ne zastidimo i da se oni nas predušu i uspomni Tvoga miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Amin. Gospodaru naš, Ti čuješ naše riječi, Ti vidiš naše mjesto i Tebi ništa skriveno nije. Molimo Te, naš gospodar, da pomogneš našu braću i sestre u Gazi i čitavoj Palestini, od onih koji nepravde i nasilje čine. Amin.